Iako su temperature iznad proseka za ovo doba godine, planine u našoj zemlji ipak su pune turista. Kao veoma privlačna destinacija izdvaja se Zlatibor, a osim zimskih čarolija i bogatog sadržaja, posetiocima je važan i smeštaj. Deo boravka mnogih posetilaca ove planine godinama unazad je odmaralište okruženo Četinarskom šumom u centru Zlatibora, Dunav Turist. Već 7-8 godinu u kontinuitetu, uglavnom je to zimi, ponekad i leti. Šta je razlog? Razlog su ovi ljudi. Prvenstveno njihova ljubaznost, srdečnost, a onda sve ostalo što pruža ovaj hotel. Istakla bih higijenu koja je na izuzetno visokom nivou. Ljubazno i vrlo profesionalno osoblje, čisto, toplo, udobno. Doručak izvrstan sa ponudom zlatiborskih specijaliteta. Konobari predusretljivi, nenametljivi, brzi i uvek na usluzi. Iako se hotel nalazi u samom centru, mirno je i tiho za odmor i spavanje. Posebno mi se dopada restoran. Hrana je odlična, kao i mogućnost dobijanja hranilice i kreveca za moje unučiće. 24 sobe, 7 apartmana, konferencijska sala sa 150 mesta, atrium, kafe, wellness centar sa teretanom, deo je sadržaja u kom gosti kompleksa Dunav Turist mogu da uživaju. A ovih dana turistima je omogućena posebna promotivna ponuda. Mi u zimskom periodu imamo promociju od 17. do 24. februara. Promocija se ogleda u tome da platite dve, a dobijete tri noći. Faktički jedna noć je gratis. I ona kreće, bazira se na bazi polupansiona, a polupansion kreće već od 2900 dinara po osobi. Specijalne pogodnosti imaju penzioneri koji za period van sezone mogu ostvariti popust od 20% za boravak od 1. jula do 8. septembra. Ta ponuda se odnosi na to da platite pet, a dobijete sedam noći, znači na bazi polupansiona. Polupansion iznosi 3000 dinara po osobi. Deca do 7 godina ne plaćaju usluge odmarališta, letuju gratis, dok deca od 7 do 12 godina taj polupansion iznosi 1300 dinara. Svi koji žele da ostvare pravo na ovaj popust treba da uplate 50% novca od ukupne cene aranžmana do 3. juna.